Na programu radio televizije Stara Pazova počinju vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ministra rada i socijalne zaštite stanovništva Azerbejdžana Sahila Babejeva, sa kojim je razgovarao o daljem intenzivnom radu na jačanju saradnje u svim oblastima od obostranog značaja. Sagovornici su tokom sastanka konstatovali da su bilateralni odnosi Srbije i Azerbejdžana na veoma visokom nivou, utemeljeni na tradicionalno prijateljskim vezama, međusobnom poverenju i obostranoj privrženosti osnovnim principima međunarodnog prava. Predsjednik Vučić je istakao posebnu zahvalnost zbog principijelnog stava Azerbejdžana o poštovanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije, a čiji stav kada je reč o teritorijalnom integritetu i suverenitetu Azerbejdžana ostaje nepromenjen. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u jednodnevnoj poseti Ujedinjenim Arapskim Emiratima, gde u Dubaju učestvuje na samitu o klimatskim promjenama u organizaciji Ujedinjenih nacija. Vučić se nakon ceremonije otvaranja obratio učesnicima samita, a održan je i niz bilateralnih susreta sa zvaničnicima nekoliko zemalja na marginama ovog skupa, saopštila je pres služba predsjednika. U Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas je održana 36. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova, kojoj je prisustvovalo 39 odbornika od 53 koliko ih je u aktuelnom sazivu. Na dnevnom redu našle su se dve tačke koje su većinom glasova i usvojene. Prva se odnosila na dodelu jednokratne novčane pomoći učenicima srednjih škola u iznosu od 10.000 dinara, po kojoj će Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju preneti sredstva opštine Stara Pazova, koja će ih potom uplatiti na račune roditelja ili staratelja maloletnih učenika i punoletnih učenika koji nemaju otvoren račun, a na osnovu obrasca koji će srednje škole podeliti svojim đacima. Druga tačka koju su odbornici usvojili odnosila se na pretres rešenja o davanju saglasnosti na prenos imovine u vidu 20 laptop računara koji su donacija Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu opštine Stara Pazova. Poslednja tačka dnevnog reda bila je rezervisana za odbornička pitanja i odgovore kojih na 36. sednici Skupštine opštine nije bilo. Prelazimo na vesti iz zemlje. Svim penzionerima u Srbiji, kojih ima oko 1,65 miliona, danas je uplaćeno po 20.000 dinara jednokratne pomoći, rekao je potpredsednik vlade Srbije i ministar financija Siniša Mali. Isplata je već počela, država je za naše najstarije sugrađane izdvojila više od 33 milijarde dinara dodatne pomoći, koja je na liniji dosadašnje državne politike brige o zajednici i pojedinci u godinama krize, rekao je Mali. On je pojasnio da će novac biti isplaćen preko PIO fonda, te da je ovo peta jednokratna pomoć isključivo penzionerima u posljednje 4 godine, koliko traje kriza u svetu, započeta pandemijom koronavirusa 2020. a nastavljena ratom u Ukrajini, energetskom krizom te sukobima u Gazi, saopštilo je Ministarstvo financija. Ministarka prosvete, profesorka doktorka Slavica Đukić-Dejanović, najavila je da će osnovne i srednje škole u narednom periodu raspisati konkurse za prijem u radni odnos u ustanovama obrazovanja za 2672 osobe, čime će početi nova 7. faza zapošljavanja na neodređeno vreme u prosveti. U skladu sa ovom odlukom, osnovne i srednje škole u narednom periodu raspisaće konkurse za prijem u radni odnos za radna mesta sa normom od 50% do 100%, koja su ostala slobodna zaključno sa 31. decembrom 2020. dok se saglasnost za konkurse za radna mesta sa normom od 30% do 50% priprema u saradnji sa sindikatima i bit će uskoro upućena Komisiji vlade na odobrenje. Zahtev za raspisivanje konkursa u osnovnim i srednjim školama odnosi se na radna mesta koja nisu mogla da se popune raspoređivanjem tehnoloških viškova.
Republička izborna komisija proglasila je 18 izbornih lista, a sutra treba da utvrdi zbirnu izbornu listu svih učesnika na parlamentarnim izborima u Srbiji 17. decembra. Na glasačkim listićima koji će se naći pred biračima, izborne liste bit će po redosledu njihovog proglašenja. U Staroj Pazovi su se danas na nacionalnoj konferenciji o značaju dnevnog okupljanja i aktivacije osobe sa invaliditetom okupili predstavnici Centara za socijalni rad iz nekoliko mesta, uključujući domaćine. Centar za socijalni rad, koji već drugu godinu za redom realizuje projekat Moj kutak u gradu, dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom. Konferenciju je otvorio Voja Radanović, pomoćnik predsjednika opštine Stara Pazova. Na početku je prikazan dokumentarni film o aktivnostima u okviru projekta Moj kutak u gradu, dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom, a o dosadašnjim iskustvima, dobroj praksi i perspektivama usluge za dnevni boravak govorili su predstavnici Centara za socijalni rad iz Beograda, Šapca, Temerina i Sremske Mitrovice. Iza Staropazovačkog centra za socijalni rad Mirjana Sokolović, rukovodilac projekta Moj kutak u gradu, koji se realizuje već drugu godinu, govorila je o perspektivama uspostavljanja lokalne usluge dnevni boravak za osobe sa invaliditetom od 26. do 65. godine života, što je osnovni cilj projekta, a direktorka Centra za socijalni rad Rada Žugić je izrazila nadu da će Pazova sljedeće godine imati dnevni boravak. Projekat je podržao Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Do kraja godine bit će još jedna radionica, a u okviru kreativnih i likovnih nastali su zanimljivi radovi koji su prikazani na izložbi u holu pozorišne sale. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove su sinoć u Rumi u trećem kolu Lige šampiona savladale ekipu Volej Miluz Alzas sa 3-2. Ako su ekipe Milana i Vakif Banke bile prevelik zalogaj za jedinstvo, ekipa Miluza im je došla taman kako treba. Povela je ekipa iz Francuske u prvom setu nakon serije grešaka jedinstva rezultatom 21-25. U drugom setu Pazovčanke predvođene Unom Vajagić dolaze i do prvog osvojenog seta u Ligi šampiona 25-20. Izjednačen je bio treći set za koji više snage ima Milus, koji sa 25-21 preuzima vođstvo. Međutim, u četvrtom setu velikom serijom servisa Ive Šućurović jedinstvo se odlepljuje na 10 poena razlike i na kraju dobijaju sa 25-18. U taj brejku Staropazovčanke su nadmoćne, prepustivši protivnicama svega 4 poena za 15-4, konačnih 3-2 i istorijsku pobedu za klub. Prvo mesto na tabeli grupe A drži Milano Vero Volej sa 9 bodova, dok je Vakif Bank drugi sa 6. Jedinstvo na trećoj poziciji ima 2 boda, dok je Milus poslednji sa samo jednim bodom. Odbojkašice Jedinstva igraće u narednom četvrtom kolu Lige šampiona 6. decembra u Istanbulu protiv Vakif Bank. Umereno do potpuno oblačno sutra, vetrovito i osetno toplije, a ponegde se očekuje i slaba kiša. Vetar umeren i jak na jugu Banata, a na planinama i olujni, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 4 do 11, a dnevna od 14 pa čak do 23 stepene. Prognozom vremena završavamo današnje izdanje vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji.